Prema informacijama sa terena, u saobraćajnoj nezgodi koja se večeras dogodila u blizini pružnog prelaza između Sremske Mitrovice i Laćarka, jedno lice podleglo je povredama. Kako Sremska televizija nezvanično saznaje, u pitanju je ženska osoba. Saobraćaj se u tom delu grada otežano odvija. Vozila se iz Laćarka preusmeravaju pored Domisenterijera prema Mitrovici.